Demjanović, Milenković, Đorđević, Jovanović, Ščekić, Simić, Jovanović, Milosavljević, Milojević, Stanković, Marjanović, Belović i Jovanović. Pozdravimo ih aplauzom, ovo je generacija 2007. godište. Za generaciju 2006. nastupali su Balević, Sojkić, Marković, Jovanović, Vučić, Čileđić, Zeković, Jeftić, Arsić, Nikolić i Ilić. I oni zaslužuju naš aplauz. Za generaciju 2005. godište nastupali su Babić, Gajić, Dobrosavljević, Mitrović, Lapčević, Milosavljević, Mikulić, Tomić, Milosavljević, Petković, Zdravković, Jeftić, Stojanović, Ilić i Gajić. Zapamtite ova prezimena jer su ona budućnost napretka i fudbala u Srbiji. Aplauz, klinci, za vas. Thank you.
više ukuš. Duboko u polju napretka. Pokušaj, ali Veškovac je na mestu. Sada to je ovo Markovski kakav. Uče na to Markovski, pokušaj. Da, ajde, ali uvodi će bilo potpuno odsečen, ne? U ovih 30 minuta mi se vidio uopšte. Veškovac. Veškovac. Markovski spušta Štivicu. Štivic veće na kosku. Vici se pozdravca na opet. Vesto Pesin Bosti. Petrović ka Urošević i pokuši prebaca je težište igre. Ni to nije uspio. Opet se ipak odbio do Štivicu. Sada ovdje do Kasovice. Sada se za Kasovice. Vidimo. Ali Vodić. Urošević. Urošević i Kasovic. Simonović. Simonović. Šut! Šut sa... Zoran Popović. Miloš Mihajlov. Odbeza pa lopta. I Čirković, nema nikog, nema nikog. U kakav presto je ovo? Opa, nekako na 20 metara ostavimo samo Dubravka Bortovca, ovdje Pavlo Korovski. 1-0 za goste iz Beograda, gol je postigao Luković Andrija. Andrija Luković je postigao gol, ostavljen je sam na 20 metara. Štivić. Srećković. Dobar centra šut, ali opet Miro Divović. Popović izgubio lopte na kosti, potičen. Šut Mira. Stoji. Moguće da se organizacija. Vukanoviću!
produženo za jedan minut. U ekipi napretka izlazi igrač sa brojem 7, Makovski Jovan. Na teren će Mitrović Nikola. Jesse Sekidika. Česko Paravić Filip. Ekipi teren napušta igrač sa brojem 26, Srećković Nikola, na teren će Duronjić Borko. Thank you.
Treća izmena u domaćoj ekipi. Izlazi igrač sa brojem 5, Simonović Miloš. Na teren će igrač Đerović Uroš, broj 69. Fudbalski klub Napredak u subotu 16. septembra gostuje Vojvodini. Sledeći